dobrodošli u treći dnevnik. Ja sam Ivana Crnogorac, ovo su vijesti dana. Ustavni sud BiH odgodio odluku o Šmitovim izmjenama izbornog zakona, ukinuti zakoni o lijekovima i Republičkoj upravi Republike Srpske. HDZ BiH traži da Borjana Krišto bude predsjedavajuća savjeta ministara Bosne i Hercegovine. Izabrani delegati u Vijeću naroda Republike Srpske, ostaju li bošnjačke stranke bez 2/3 u klubu? Ambasade Ukrajine širom Europe primile pakete sa krvavim sadržajem. Pošiljka stigla i u Zagreb. Zemljotres jačine 4,5 stepeni po Richteru pogodio je večeras oko 21 sat područje Hercegovine, a podrhtavanje tla osjetilo se u više gradova u Bosni i Hercegovini. Epicentar je bio u okolini Stoca. Prema preliminarnim izvještajima Euromediteranskog seizmološkog centra, epicentar je bio 19 km sjeveroistočno od Stoca na dubini od 5 km. Za sada nema informacija o eventualnoj materijalnoj šteti. Ustavni sud Bosne i Hercegovine odbio je prijedlog za izricanje privremene mjere i odgodio donošenje odluke o meritumu po zahtjevu člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Komšića za ocjenu ustavnosti izmjena Ustava Federacije Bosne i Hercegovine i izbornog zakona koje je nametnuo visoki predstavnik 2. oktobra. Šmitovom odlukom povećan je broj poslanika u Domu naroda Federacije Bosne i Hercegovine promjenom broja delegata koje imenuju kantonalne skupštine. Nametnute odluke primjenjuju se na rezultate ovogodišnjih opštih izbora, a Komšić smatra da je time visoki predstavnik izvršio i direktan udar na demokratiju u Bosni i Hercegovini, što je obaveza iz Ustava BiH, te na taj način je doveo u zabludu sve glasače u njihovoj namjeri da svojim glasom izaberu svoje izabrane predstavnike u zakonodavne organe vlasti koje su željeli, posebno u domove naroda koji se biraju indirektno kroz kantonalne skupštine. Ustavni sud Bosne i Hercegovine je na plenarnoj sjednici donio odluku o apelaciji Šefika Džaferovića o ocjeni ustavnosti zakona o lijekovima Republike Srpske. Nakon što je u julu Ustavni sud BiH donio privremenu mjeru kojom je suspendovana primjena zakona o lijekovima i medicinskim sredstvima Republike Srpske, donesena je odluka o ukidanju spornog zakona kojim se htjela prenijeti nadležnost države na entitet. Sud je utvrdio da ni zakon o lijekovima i medicinskim sredstvima Republike Srpske, ni zakon o dopunama zakona o republičkoj upravi nisu u skladu sa Ustavom i ukinuo ih. Istaknuto je da su prema načelu vladavine prava iz Ustava Bosne i Hercegovine entiteti dužni da poštuju zakone na nivou Bosne i Hercegovine, kao i da poštuju odluke institucija Bosne i Hercegovine. Na odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine da neustavnim proglasi zakon o lijekovima i medicinskim sredstvima Republike Srpske, kao i dopune zakona o republičkoj upravi, reagovali su brojni predstavnici vlasti u tom entitetu. Tako predsjedavajuća predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović izjavila da Ustavni sud BiH nastavlja da donosi neustavne odluke na osnovu političkih, a ne pravnih kriterijuma. Naglasila je da Ustavni sud urušava bilo kakvu mogućnost da Bosna i Hercegovina postane uređena pravna država jer svojim odlukama uporno derogira njen najviši pravni i politički akt. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik tvrdi da će taj entitet nastaviti s primjenom svojih ustavom zagarantovanih prava i uspostaviti Agenciju za lijekove, dodavši da su odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine u pravilu uperene protiv Republike Srpske. A iz Entitetskog ministarstva zdravlja i socijalne zaštite napominju da je oblast zdravstvene zaštite u nadležnosti Republike Srpske i da vlada čini sve da obezbijedi sve što je potrebno za funkcionisanje zdravstvenog sistema Srpske, što će činiti i u buduće. Skupština Zeničko-Dobojskog kantona izabrala je delegate u Dom naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Izabrana su 4 Bošnjaka, 2 iz SDA i po 1 iz NES-a i NIP-a. Izabran je po 1 delegat hrvatske nacionalnosti iz HDZ-a, BiH i SDP-a koji je dao 1 delegata u klub Srba, a drugog u taj klub dao je DF. 1 delegat iz reda ostalih, koliko je predviđeno iz ovog kantona, nije izabran jer niko se od 35 poslanika u skupštini ne izjašnjava kao ostali. Potvrđena je skupštinska većina koju čini nova šestorka, što znači da je SDA u opoziciji kao i SBB, a za sada i HDZ BiH.
U Skupštini Unsko-Sanskog kantona u nastavku konstitutivne sjednice na kojoj su birani delegati za Dom naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine najviše glasova za klub Bošnjaka dobili Emir Dautović, Mehmed Mahmić i Ashar Sejarić, Mladen Lonić za klub Srba te Tanja Šantić za klub Hrvata. Kada su u pitanju ostali, tu je bio jedan kandidat i to Senita Handukić. Unsko-Sanski kanton ima pravo na još dva delegata iz reda srpskog naroda, ali kako ih među poslanicima nema, naknadno će ih imenovati Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine. Ono što je još ostalo da se uradi je izbor novog rukovodstva Skupštine. Pred nama je još izbor rukovodstva Skupštine da bismo kompletirali ovu konstituirajuću sjednicu i to ćemo u najbrže mogućem roku realizirati u onom momentu kada budemo imali politički dogovor da se to i realizira. Naravno, taj politički dogovor će podrazumijevati i ukupan dogovor kad su pitanje političke odnose na nivou Unsko-Sanskog kantona i vjerojatno će doći i do imenovanja vlade kantona. Skupština kantona Sarajevo izabrala je delegate za Dom naroda Federacije Bosne i Hercegovine. Najveći broj glasova iz reda bošnjačkog naroda osvojila je kandidatska lista Harisa Zahiragića, iz reda hrvatskog naroda kandidatska lista Nove generacije, iz reda srpskog naroda sve kandidatske liste osvojile su po jedan glas, dok je iz reda ostalih najveći broj glasova ostvarila kandidatska lista naše stranke. Međutim, zbog toga što nije izabran dovoljan broj poslanika iz reda ostalih u drugim kantonalnim skupštinama, kanton Sarajevo će imati 15 delegata u ovom mandatu. Završen je i nastavak konstitutivne sjednice Skupštine kantona 10 izborom delegata za Dom naroda Parlamenta Federacije BiH. Tri delegata iz tri različite stranke HMP-a, HDZ-a BiH i HDZ-a 1990 idu u klub Hrvata, dok su SDA-ov i SDP-ov kandidat za bošnjačkog delegata imali isti broj glasova, pa će žrijebom o budućem delegatu odlučiti Centralna izborna komisija. U klub Srba u Domu naroda Federalnog parlamenta idu četiri delegata iz ovog kantona i to dva iz SNSD-a i po jedan iz Srpskog jedinstva i Srpske sloge. Zvanično je istekao rok do kojeg su kantonalne skupštine morale izabrati delegate u Dom naroda Federalnog parlamenta, a upravo tu se vodi ona ključna bitka, obezbijediti većinu za formiranje izvršne vlasti u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ko će ovladati entitetskim, a samim tim i Domom naroda na državnom nivou, političkim kalkulacijama, čini se, nema kraja. Ko će do većine u Domu naroda Federalnog parlamenta? Ključno pitanje za stranke u Federaciji Bosne i Hercegovine koje se, po svemu sudeći, grčevito bore da obezbijede kontrolni paket u klubu Bošnjaka. I ne treba da čudi to što je većina kantonalnih skupština čekala i posljednji čas da izabere delegate. Stranke kalkulišu i prebrojavaju. Tako su u SDA ubijeđeni. Imamo većinu. Ono što je sigurno da ćemo imati najmanje većinu u klubu Bošnjaka u Domu naroda Federacije, odnosno automatski s time i obezbijeđenu većinu u klubu Bošnjaka u Domu naroda Bosne i Hercegovine. Stranka demokratske akcije kupila je nekoliko ruku u kantonima i tome svjedočite svi. Stranka demokratske akcije u klubu Srba zajedno sa Demokratskom frontom ima 5 ljudi. Stranka demokratske akcije u klubu Hrvata zajedno s DF-om ima 0 ljudi. Stranka demokratske akcije zajedno s DF-om u klubu ostalih ima 3. I stranka demokratske akcije kaže da će u jednom klubu, ukoliko bude u prilici, zakočiti sve dalje političke procese. E, volio bi to vidjeti. Široka je lepeza mogućnosti koje pruža većina u Domu naroda Federalnog parlamenta. Od izbora predsjednika i potpredsjednika federacije do delegata za klubove Bošnjaka i Hrvata u Domu naroda parlamenta Bosne i Hercegovine. A u ovom najvišem zakonodavnom organu za sada je jedino jasno da će, bar u klubu Srba, ključnu ulogu imati SNSD sa 4 delegata. HDZ učini se izmiče 4. delegat, bar sudeći prema dosadašnjim glasovima iz kantonalnih skupština. Može li situacija u Domu naroda Federalnog parlamenta poremetiti već sada poznatu koaliciju SNSD, HDZ, Osmorka? Ostalo da sačekamo samo da vidimo odnos unutar kluba Bošnjaka. Pošto se tu stalo nešto mijenja, imate biti različitih igara, ja ne bih želio biti dio tih igara i da špekuliram oko tog broja, ali kako god, ono što ja danas vidim, ovaj sporazum će ostati na snazi i mi ćemo praviti vladu federacije i vijeće ministara zajedno. Pojedini analitičari podsjećaju da bez stabilne većine u Domu naroda Federalnog parlamenta vlast na nivou Federacije BiH ne može biti funkcionalna. Kažu, iznenađenja su moguća. Uvijek postoji mogućnost da neki zastupnici ne glasuju onako kako je stranački stav, evo to se do sada i pokazalo u više slučajeva. U
više županijskih, odnosno kantonalnih skupština, tako da u tom smislu bilo što da se dogodi neće biti veliko iznenađenje. O interesima građana sada gotovo niko i ne priča. I ovaj put svjedočimo da su umjesto opštih ipak drugi interesi u fokusu domaćih političara, bar onih koji pretenduju da preuzmu ključne pozicije u vlasti. Želim da vjerujem da će oni, ono što se kaže, okrenuti taj politički stranački list i konačno shvatiti da su građani, birači, njihovi poslodavci, da oni njima treba da odgovaraju, a mi kao građani i nadam se sutra dobri poslodavci, dobri domaćini, nagradimo one koje ostvare izborna obećanja i koje stvarno politiku shvataju kao politiku koja se vodi u opštem interesu, a ne u ličnom interesu, uskostranačkom ili klijentelističkom interesu, što je do sad bio slučaj. A do sada je bio slučaj i da smo dugo čekali na formiranje svih zakonodavnih tijela. Već je izvjesno da ćemo još pričekati na konstituisanje Doma naroda federalnog parlamenta. Nakon što su kantonalne skupštine dostavile kandidatske liste delegata, na potezu je CIK koji će popuniti nedostajuća mjesta u klubovima naroda i ostalih. Borena Krišto će biti kandidat za predsjedavajućeg savjeta ministara Bosne i Hercegovine, dok će Lidija Bradara biti predsjednik federacije, tvrdi Dragan Čović, predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine. Kaže i da bi prvi put u istoriji u tekućoj godini trebalo da bude formirana vlast na državnom i federalnom nivou i eventualno usvojen budžet. Želja HDZ-a BiH je, poručuje Čović, imati mandatara za sastav savjeta ministara do kraja sljedeće sedmice kako bi se ostvario cilj da se do kraja godine formira savjet ministara i po mogućnosti usvoji budžet. Na federalnom nivou sigurno je kako će ministar financija i zamjenik predsjednika vlade biti iz HDZ-a, poručio je Čović. Želja im je imati i resor energetike, za ostalo će se dogovarati s koalicionim partnerima. Vezano za imena resore, mi ćemo sredinom idućeg tjedna početi razgovore, to će biti prvi razgovori predstavnika ove dvije koalicije koji su potpisali sporazum, gdje bi trebali, ja mislim, većinu ovih stvari koji sad vi govorite dogovoriti. Narodna skupština Republike Srpske izabrala je 28 delegata u Vijeće naroda ovog entiteta, po 8 u klubove Srba, Bošnjaka i Hrvata i 4 u klub ostalih. Njihova imena zvanično će biti poznata nakon što ih verifikuje Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine. Ono što se zna je da će u klubu Srba 8 stranaka imati po jednog delegata, te da su probosanske stranke ostale bez 2/3 u klubu Bošnjaka. Ponovo je aktualizowana priča o 4. delegatu SNSD-a u Državnom domu naroda. Probosanski blok stranaka u Vijeću naroda Republike Srpske imaće u klubu Bošnjaka 5 svojih delegata. Neće imati 2/3 koje su potrebne za pokretanje procedure zaštite vitalnog nacionalnog interesa. Ostala 3 bošnjačka delegata predložio je SNSD. Za povlačenje vitalnog nacionalnog interesa treba 6 bošnjaka, nas ima sada 5, tako da tu nećemo moći više povlačiti vitalni nacionalni interes. Da li ćemo pokušati preko apelacijonog suda ili preko Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, to ćemo vidjeti kada bude ovo malo prohodnost, da vidimo se dok iščitamo šta se tu može uraditi. Ni danas se nije slegla prašina oko jučerašnjeg izbora delegata u Dom naroda državnog parlamenta. U PDP-u, čija je lista imala jedan nevažeći glas, tvrde da se on po izbornom zakonu treba pripisati PDP-u, te da bi, pošto bi u tom slučaju njihova lista imala 12 glasova kao i 4. od SNSD-a, CIK treba arbitrirati čiji će biti taj 5. delegat, PDP-ov ili SNSD-ov. Po nekoliko članova izbornog zakona vidi se da taj listić ne ispunjava ni jedan uslov da bi bio proglašen nevažećim. Prema tome ja očekujem da 12. listić PDP-a bude važeći i da nakon toga između naše liste i još jedne od SNSD-ovih lista se žrijevom odluči ko je delegat u Domu naroda. Predsjednik Narodne skupštine Nenad Stevandić istakao je da su izborom delegata u Dom naroda parlamenta BiH i Vijeća naroda Republike Srpske ispunjene sve izbornim zakonom predviđene aktivnosti koje prethode izboru nove vlade Republike Srpske. Što se tiče Republike Srpske, ona je najekspeditivnija, nije imala nikakvih problema, niti spornih odluka, ne vidim, kako bih rekao, nikakav problem za formiranje buduće vlade Republike Srpske. Formiranje nove vlade Republike Srpske očekuje se u 1/3 decembra. Na ovaj način u potpunosti će se implementirati izborni rezultati proteklih opštih izbora kada je riječ o Republici Srpskoj.
Zemlje Evropske unije dogovorile su ograničavanje cijene ruske nafte na 60 dolara po barelu u skladu s prijedlogom G7. Sporazum će biti službeno objavljen u nedjelju, dan prije stupanja na snagu embarga Evropske unije na naftu. Ograničenje cijena, ideja G7, ima za cilj smanjiti ruski prihod od prodaje nafte, istovremeno sprečavajući skok globalnih cijena nafte. Ruska proizvodnja nafte bi zbog ove odluke početkom iduće godine mogla pasti za 500 do milijun barela nafte dnevno, prenosi Reuters. Srbija je potrebna Evropskoj uniji da joj pomogne da sprovede sankcije Rusiji, poručio je Evropski komesar za susjedstvo i proširenje Oliver Varhelji nakon sastanka sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem u Beogradu. Evropska unija priprema 9. paket sankcija Rusiji, ali Srbija kao zemlja kandidat za članstvo u Evropskoj uniji dalje odbija da se priključi tim sankcijama. Varhelji je istakao i važnost samita o Zapadnom Balkanu u Tirani sljedeće sedmice. Srbija još razmatra učešće zbog situacije na Kosovu. U ukrajinske ambasade širom Evrope stižu sumnjiva pisma. Neka su natopljena krvlju, a u nekima su životinjske oči. Paketi natopljeni krvlju pronađeni su u Mađarskoj, Italiji, Holandiji, Poljskoj, Hrvatskoj i Austriji, a ambasada u Sjedinjenim Državama je primila pismo s člankom kritike prema Ukrajini. Serija pismo bombi poslana je na više mjesta u Španiji, uključujući i ukrajinsku ambasadu u Madridu, gdje je prije dva dana zaposlenik povrijeđen nakon što je eksplodirala bomba s pismom. Pisma su stigla iz Evrope. I diplomatska misija u Italiji primila je neka pisma sa nekim također vrlo neugodnim stvarima unutra, mislim na neke životinjske oči. Ne znam tačno, ali liče na oči ribe ili neke druge životinje. Dakle, teško je u potpunosti objasniti zašto i šta je razlog ove strašne poruke, ali nema sumnje da je to sistematski trend, sistematski napad na ukrajinske misije širom Evrope. Vatrogasci su spasili stanovnike skrovova poplavljenih imanja u brazilskoj državi Santa Catarina, gdje je jaka kiša ove sedmice izazvala strašne probleme u regionu. Petodnevna jaka kiša uzrokovala je poplave, blokirane i oštećene puteve i poplavljena imanja. Najmanje dvije osobe su poginule, a više od 900 stanovnika bilo je prisiljeno napustiti svoje domove, tvrde zvaničnici. Guverner Carlos Moses proglasio je vanredno stanje u državi. Sud Bosne i Hercegovine potvrdio je prvostepenu presudu i pravosnažno oslobodio Dragana Vikića optužbi za ubistvo 8 zarobljenih pripadnika JNA u Sarajevskom Velikom parku 22. aprila 1992. godine. Potvrdila je to za BHRT Vikićev pravni zastupnik Adna Dobojlić. Presudom su oslobođeni Jusuf Pušina, Nermin Uzunović i Mladen Čovčić. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine tražilo je ukidanje prvostepene presude, ali je drugostepenom presudom suda Bosne i Hercegovine žalba tužilaštva odbijena kao neosnovana. Strukovni rudarski sindikat rudnika Kreka Tuzla tvrdi da su kolektivnim ugovorom u oblasti rudarstva, koji treba stupiti na snagu početkom naredne godine, narušena prava radnika koji nisu članovi ovog sindikata niti mu namjeravaju pristupiti. Iz sindikata radnika rudnika u Federaciji Bosne i Hercegovine negiraju ove tvrdnje. Kolektivni ugovor trebao bi biti potpisan do kraja naredne sedmice. Dokument čiji je potpisnik predsjednik Sinan Hušić, sindikat radnika rudnika Federacije, gdje je izjavljio da će uvrstiti u član 80 izmjene dopune kolektivnog ugovora da prava i ostvarivanja i povećanja plate će imati samo članovi krovnog sindikata. Što znači da mi članovi sindikata koji nije reprezentativan kod poslodavca ili nije član gradskog sindikata, nećemo imati pravo na povećanje plate, nećemo imati prava da ostvarimo bilo kakva prava iz radnog odnosa. Takav stav je nepoznavanje materije, utvrđena materijalna prava kroz kolektivni ugovor za oblast rudarstva u Federaciji Bosne i Hercegovine, pa i za svaku drugu oblast u Federaciji Bosne i Hercegovine, odnosi se na sve radnike zaposlene u toj oblasti. Više od 50.000 migranata poginulo je od 2014. godine u nesrećama tokom pokušaja da stignu do evropskih država. Podaci su u Međunarodne organizacije za migracije. Većina njih nikada ne bude identifikovana. Na migrantskim rutama svake godine stradaju hiljade ljudi. Najviše ih se utopi pri pokušaju ulaska u zemlju. Preciznih podataka za Bosnu i Hercegovinu nema.
nekad se desi da ostane negdje na nekom sprudu ili bude tijelo bukvalno zabijeno u neki krš. Pripadnik civilne zaštite u Bijeljini Nenad Jovanović do sada je učestvovao u brojnim akcijama izvlačenja utopljenika iz nepredvidive Drine. Ove godine zabilježili su veći broj utopljenih migranata. Otprilike, ajde da kažem da godišnje imamo do 10 nekih slučajeva. Odsjek za civilnu zaštitu grada Bijeljine je nadležan da asistira, da kažem, pripadnicima MUP-a i da to tijelo privuče obali kako bi mrtvozornik mogao da izvrši, da kažem, ovaj osnovni pregled. Tijela onih čija je potraga za boljim životom zaustavljena u Drini nakon pronalaska upućuju u Centar za sudsku medicinu u Bijeljini. Patolog Vidak Simić do sada je obavio oko 30 obdukcija utopljenih migranata. Pošto su to uglavnom tijela koja su neprepoznatljiva, odnosno u nekoj podmakloj takozvanoj truležnoj fazi, obavezno se, iako su prepoznatljiva, obavezno uzimam uzorak, koštani uzorak, odnosno dio kosti za eventualnu DNA analizu. Bojan Karać, radnik gradskog groblja u Bijeljini, zadužen je za preuzimanje tijela nakon izvršene obdukcije. Dovozi se u mrtvačnicu, zavisno od u kakvom je stanju tijelo, da li idu u komore za duboko zamrzavanje ili idu na upično. Imali smo slučaj da je bilo 2,5 mjeseca tijelo kod nas. U Semberi je do sada ukopano 10 migranata. Identifikovane su 3 osobe, a izvršena je jedna ekshumacija. Pojavila je se porodica nakon izvjesnog vremena. Oni su stupili u kontakt i sa našim preduzećem i sa policijskom upravom. Nakon upoređivanja DNK nalaza, kada se ustanovi da je to lice za koje on vrše potragu, vrši se klasična ekshumacija. Tačan broj migranata stradalih na teritoriji Bosne i Hercegovine nije poznat. Za mnoge NN i godina smrti na obilježju groba jedino što ostane. Prema podacima Međunarodne organizacije za migracije, od 2014. godine na migrantskoj ruti nestalo je preko 50.000 migranata. Većina njih nikada nije identifikovana. S druge strane, podaci IOM-a govore i da je oko 16.000 migranata nestalo u evropskim vodama. Ivana Trbić, BHT1, Bijeljina. U gradskoj vijećnici u Sarajevu održana je svečana sjednica Senata Univerziteta u Sarajevu povodom 73 godine rada i razvoja. Tim povodom u gradskoj vijećnici Sarajevu upriličena je izložba fotografija iz arhiva rektorata Univerziteta u Sarajevu, razvoj Univerziteta u Sarajevu od osnivanja do danas. U okviru obilježavanja 73. godišnjice planirano je održavanje niza manifestacija koje će biti upriličene tokom svečanih decembarskih dana univerziteta, među kojima je između ostalog rektorska konferencija u Sarajevu, svečana sjednica Senata univerziteta te promocija diplomanata i magistranata. Univerzitet u Sarajevu je izrastao u respektabilnu visokoškolsku ustanovu, vrlo ozbiljne pažnje vrijednu koja ide rame uz rame sa vrlo uglednim univerzitetima u svijetu i nalazimo se među 5,5% najboljih univerziteta na svijetu od 31.000 rangiranih. Mi moramo okrenuti pilu naopako, ne početi više govoriti o odljevu mozgova. Idemo govoriti kako postati konkurentni, pa da dobijemo mi studente iz svijeta na našim programima. To može Bosna i Hercegovina. Ima tu snagu, ima tu kvalitetu, lijepa je zemlja. Nakon što je u nedjelju paljenjem prve adventske svijeće i koncertom duhovne muzike u Mostaru obilježen početak Došašća, komercijalni program ovogodišnjeg izdanja Adventa počinje u nedjelju 4. decembra. Cilj je da se ova manifestacija brendira u turističku manifestaciju koja će privući brojne posjetioce iz zemlje i regiona, kako je to bilo i prošle godine, istakli su organizatori. Advent se ove godine proširio i na park Zrinjevac, gdje će biti smješten dio adventskih kućica, ali i klizalište i cijela novogodišnja bajka za djecu. Na šetalištu se nalazi 18 kućica, od toga je 13 gastro i 3 kućice, dakle, za rukotvorbu. Ponuda je sigurno u kućicama nikad, dakle, bolja, najrazvrsnija do sada. Osim one tradicionalne blagdanske ponude, dakle, bit će raznolika ponuda i suvenira i rukotvorina. Radno vrijeme kućica bit će od 11 do ponoći. Dakle, 34 kućice su ukupno, a vidjeli ste 10 novih kućica. Dakle, jedan drugačiji dizajn od svega do sad viđenog u Mostaru. I onda smo mi odlučili, budući da park pripremamo za rekonstrukciju, odnosno
sve one travnate površine koje su unutar parka planiramo rekonstruirati zbog svega toga što se godinama je u funkciji svih naših građana, naravno da to ostavi traga, tako da smo odlučili krenuti u jednu rekonstrukciju nakon adventa, a ovo vrijeme manifestacije iskoristiti kako bi upravo taj prostor bio u funkciji ove manifestacije. U okviru manifestacije Zimska čarolija od večeras je otvoreno klizalište na platou Sarajevske Skenderije. Ova zabava na ledu uz muzičke i druge sadržaje dio je Zimske čarolije na Skenderiji. Kako je najavljeno, bit će to jedna od najljepših zimskih priča u Sarajevu s raznolikim sadržajima, primamljivim i turistima za koje Sarajevo postaje praznična destinacija u zimskom periodu. Zimska čarolija će trajati do kraja januara naredne godine. I bilo bi to sve u trećem dnevniku. Kolega Adnan Demić i sportski blok u nastavku. Ostanite uz BHT1. Hvala za pažnju.